Poštovani gledaoci, pratite informativnu emisiju Hronika opštine Varvarin. U narednim minutima gledat ćete. Opština Varvarin 23. septembra obeležava Dan opštine i 212. godišnjicu Varvarinske bitke. 11. etnofestival u nedelju 25. septembra. Poljoprivredna savjetodavna i stručna služba Kruševac održala predavanje temničkim vinogradarima. Projekat Poželi želju od 25. septembra u opštini Varvarin. Prva svaštarijada 1. i 2. oktobra u Marenovu. Koncertom u Bošnjanu nastavljeno takmičenje sela opštine Varvarin. Obeležavanje dana opštine Varvarin 23. septembra počinje u jutarnjim satima liturgijski u crkvi Uspenija Presvete Bogorodice. U 10 časova je spomen stradalim učesnicima Varvarinske bitke, a u 11 časova i 30 minuta je svečana sednica u Domu kulture, kaže Dejan Milanović, zamenik predsjednice opštine Varvarin. Tu će biti sumirani rezultati rada u tekućoj godini i dodeljena priznanja zaslužnim pojedincima i organizacija. Odradili smo dosta na razvoju putne infrastrukture, odradili smo skoro završetak vodovoda u Bačini i završavamo kanalizaciju u selu Maskaru ove godine. Najbitnija stvar je što smo ušli u projekat Čista Srbija, gde smo dobili sredstva od Republike, 21 milion evra za kanalizaciju u mesnoj zajednici Obrež, Gornji Katun, Varoš Varvarin i selo Varvarin i naravno za 4 postrojenja za preradu vode. U pešačkoj zoni u centru Varvarina u nedelju 25. septembra je etnofestival. Počinje u 9 sati defileom predškolaca i učesnika, kaže Milanović. Javio veliki broj učesnika iz raznih krajeva naše zemlje. Biće prikazani ručni radovi, razne te rukotvorine, suveniri, unikatni ti predmeti, bogata srpska trpeza, znači tradicionalna jela od kupusa, gulaša, pasulja, kolača, naravno naših domaćih pića, rakije i vina, čajeva, likera, meda i pčelinjih proizvoda, a bit će izvođača, tu je veliki broj ansambala, kulturno-umetničkih društava, pevača etnomuzike, instrumentalista, znači i grupa i solista. Održat će se i modna revija i na etnofestivalu koji je u organizaciji i pod pokroviteljstvom opštine Varvarin bit će dosta nagrada i zahvalnica učesnicima. Gostujući u emisiji Razgovor s povodom regionalne televizije Kruševac, predsjednica opštine Violeta Lutovac-Đurđević istakla je da je saradnja ove lokalne samouprave sa resornim ministarstvima na zadovoljavajućem nivou, što je krunisano i dodelom najviših priznanja resorima koji su tokom proteklih 12 meseci najviše doprineli razvoju temničkog kraja. Ja bih iskoristila priliku da se zahvalim zaista svim koji su dali doprinos u razvoju opštine Varvarin i svim radnicima i opštinske uprave i odeljenju za urbanizam i izgradnju koji prate sve kapitalne investicije, odeljenju za finansije, za pravne poslove, bez kojih prosto ni ovi projekti ne bi mogli da budu ni sklopljeni tako kako treba, ne bi ni našli adresu gde se borimo za dobijanje novca za našu opštinu. Rekla bih da je jedan timski rad, složeni rad, pobeđuje. Planovi za iduću godinu su, da kažem, još i ubrzaniji, ako je moguće od ovoga. Zaista mi imamo puno spremnih projekata. Projekat Čista Srbija nam otvara još neke stvari za koje ćemo konkurisati kod Puteva Srbije za nastavak izgradnje putne infrastrukture kroz Gornji Katun, nakon, naravno, završetka izgradnje kanalizacione mreže, jer su nama opštini Varvarin bila odobrena sredstva prethodnim godinama, 2020. i 2021. je bilo u planu, ali obzirom da smo ušli u ovaj projekat Čiste Srbije, nije bilo logično raditi putnu infrastrukturu, pa onda istu razlomiti i rušiti radi izgradnje kanalizacione
mreže, tako da čim izgradimo kanalizacionu mrežu kroz Gornji Katun i Obrež, meštani mesnih zajednica pomenutih će dobiti i novu putnu infrastrukturu. U okviru obeležavanja Dana opštine Varvarin u nedelju 25. septembra biće održan i tradicionalni 11. etnofestival u pešačkoj zoni u centru Varvarina. Savetodavac za voćarstvo i vinogradarstvo Poljoprivredne savetodavne i stručne službe Kruševac, Momir Nedić, održao je prezentaciju rezultata istraživanja agrohemijske analize, utvrđivanje kvaliteta zemljišta Rasinskog okruga kao osnove za izbor odgovarajućih loznih podloga za podizanje vinograda namenjenih proizvodnji vinskog grožđa temničkim vinogradarima. Projekat nosi naziv utvrđivanje kvaliteta zemljište kao osnov za podizanje vinograda namenjenih proizvodnje vinskog grožđa. Realizacija jedne radionice, prezentacija rezultata, ono čime smo se zaista potrudili i bavili u prethodnom periodu jeste i prezentacija naših istraživanja vezanih za, kao što sam napomenuo, za tu temu. Radili smo istraživanja počev od agrohemijskih analiza zemljišta i mehaničkog sastava, a sve to u cilju sugerisanja i pomoći, znači, našim poljoprivrednim proizvođačima koji će u nekom narednom periodu podizati svoje vinograde ovde, znači, na teritoriji Rasinskog okruga. Naravno, bio je, što se tiče Rasinskog okruga, obuhvaćen i vaš deo, znači, Varvarinske opštine, sa svim pripadajućim, znači, sredinama, znači, počev od gornjeg dela, znači, Gornje Krčina, pa sve do nižih delova. I ono što ponovo napominjem, jako bitno, poljoprivredni proizvođači će na osnovu svega toga i ovih rezultata moći da se u narednom periodu opredele, znači, za izbor odgovarajuće podloge pre podizanja, znači, svojih zasada. Potencijali za bavljanje vinogradarstvom i vinarstvom u opštini Varvarin su veoma veliki. Temničko vinogorje je deo vinskog reona Tri Morave i, za razliku od pre više decenija, u današnje vreme ti potencijali nisu dovoljno iskorišćeni. Ali danas već postoje naznake da će se u ovom reonu povećati proizvodnja vinskog grožđa u narednom periodu. Potencijali su veoma veliki, kao što ste i napomenuli. U prethodnom periodu je bilo i više površina, znači, su bile pod vinogradom, znači, znatno veće. Naravno, nas raduje što je tu jako puno interesovanja da se ponovo to vrati. Potencijali su zaista dobri, Bogom dano područje, znači, za vinogradarsku proizvodnju. Pored ostale voćarske proizvodnje koje ovde dominira, moram da istaknem u ovom kraju, u odnosu na ostale vidove proizvodnje, nadamo se da će u nekom narednom periodu to ponovo sve da bude, znači, u nekoj meri zastupljeno i ovde u ovom delu. Organizatori predavanja bili su Služba za poljoprivredu opštinske uprave opštine Varvarin i Poljoprivredna savetodavna i stručna služba Kruševac. Agencija za regionalni razvoj Rasinskog okruga dobra je logistička podrška preduzetnicima od malih do velikih preduzeća. Posebnu pažnju ipak poklanjaju početnicima u poslovanju, kaže Sonja Jevremović iz agencije, i ističe da za aktuelni program Ministarstva privrede Mladi i žene 2022 koji sprovode je bilo veliko interesovanje, a realizuje se na teritoriji celog okruga. Aktivno sprovodimo, kao što sam rekla, program Mladi i žene, da imamo 22 aktivna privredna subjekta sa teritorije našeg okruga, gde oni tokom cele godine primaju tehničku pomoć mentora, znači, za unapređenje poslovanja. To je i poslovni konsulting i marketing. Tu zaista dajemo konkretnu pomoć u izradi idejnih rešenja, logoa, znači, unapređenje marketing instrumenata, pisanje poslovnih planova, povezivanje sa partnerima, dobavljačima, kupcima, kako iz zemlje, tako iz inostranstva.
to je program koje je Ministarstvo privrede drugi put zaredom ove godine kreiralo i gde je bio veoma veliki odziv, gde su konkurisali uz našu pomoć i gde smo uspeli da 11 privrednih subjekata dobije ukupno oko 25 miliona ove vrednosti investicije, od čega je 9 miliona subvencije, a po start-upu 7 miliona vrednost investicije, a 2 miliona su subvencije. To je nešto što je nepovratno i što zaista moramo da se složimo da je zaista konkretna, direktna i prava podrška početnicima, mladima i ženama u privredi, odnosno u poslovanju. Poseban izazov za agenciju je saradnja sa privrednicima sa iskustvom koji imaju razrađene firme i zapažene rezultate. Da upravo realizujemo i javni poziv Ministarstva privrede EU za privredu Srbije. Reč o javnom pozivu da naše ministarstvo s podrškom Evropske unije i IPA 19 fondova obezbeđuje upravo zrelim privrednim subjektima koji su zreli, postoje duže od 5 godina, da konkurišu za nabavku nove opreme, da je subvencija države iznosi od 500.000 dinara do 5 miliona. Znači, to je nešto bespovratno. Sve zavisi od broja zaposlenih koji imaju i vrednosti opreme, nove opreme koje nabavljaju. Taj poziv je u toku, mi pozivamo sve zainteresovane naše privredne subjekte, poziv je otvoren dok se sredstva ne potroše, da se jave i da ih usmerimo da iskoriste to svoje pravo. Vrlo je jednostavna procedura, čak može i bez odlaska u banku, da se ovaj putem interneta sve to uspešno realizuje. Unapredi svoj posao uz mentore jedan je od projekata koji je namenjen već postojećim preduzećima u cilju unapređenja poslovanja, a Agencija za regionalni razvoj ga realizuje sa Japanskom agencijom za međunarodnu saradnju JICA. RRO ima uspešnu saradnju i sa civilnim sektorom kroz pomoć svim ustanovama i institucijama prilikom pisanja projekata, a realizovan je i projekat sa romskim udruženjem Romani D klikom do bezbednosti na internetu. Inače, odnedavno Agencija za regionalni razvoj Rasinskog okruga preselila se u nove prostorije na 5. spratu Doma sindikata, te ih svi zainteresovani mogu tu potražiti. Fondacija Humana srca tokom ove godine realizuje projekat Poželi želju u tri opštine u Republici Srbiji, u Varvarinu, Blacu i Beloj Crkvi. Fondacija Humana srca iz Beograda će ove godine po prvi put realizovati projekat Poželi želju u našoj opštini, to jest opštini Varvari. Projekat uključuje ispunjavanje dečijih želja i projekat će biti realizovan od septembra do kraja decembra, tačnije za novu godinu, biće ispunjene želje naših mališana. Naši mališani već od sada mogu da počnu da pišu svoje sastave, moja novogodišnja želja. Kućica će biti postavljena, dakle, u samom centru Varvarina i već od 25. septembra pa sve do kraja decembra deca će moći svoje sastave da ubace u kućicu, a komisija će pregledati sve to i nadamo se da će veći broj želja biti ispunjen. Nova gastronomsko-turistička manifestacija, prva po redu Svaštarijada, biće održana u subotu i nedelju, 1. i 2. oktobra tekuće godine, na platou ispred Doma kulture u centru Marenova. Prijave za takmičenje u pripremanju raznih kulinarskih specijaliteta traju do 30. septembra, a pripremljen je i bogat muzički program sa poznatim imenima iz sveta narodne muzike. Nakon brojnih kulinarskih manifestacija koje su tokom godine organizovane u Temničkom kraju, početak jeseni obeležit će jedan novi gastronomski događaj, a sa ciljem očuvanja tradicije i negovanja srpske tradicionalne kuhinje, dobrog druženja i promovisanja turističkih i poljoprivrednih potencijala Temničkog kraja. 1. i 2. oktobra održavaće se manifestacija Svaštarijada u selu Marenovo. Cilj ove manifestacije je da okupi što više ljudi. Spremat će se razna tradicionalna srpska jela od kupusa, pasulja, sarme i još mnogo toga. Inicijator i organizator prve Svaštarijade, Miško Savić, objašnjava da u takmičarskom delu manifestacije ekipe mogu da pripremaju šta god žele od kulinarskih specijaliteta. Kuvani kupus, pasulj, gulaš, specijalitete pripremljene ispod sača, domaće džemove i slatku zimnicu, a sve to će ocenjivati stručni žiri sastavljen od vrhunskih kuvara i stručnjaka iz oblasti kulinarstva. Prvog su planirali pripreme i večernja zabava
bit će tu muzike, bit će dosta i jela pripremljenih od ranije, a drugog je takmičenje zvanično. Prvog dana orkestar Kute Bošnjanca, to jest Milana Kute, a drugi dan takođe njegov orkestar sa specijalnim gostom Ljube Lukić dolazi da nam uveliča taj skup, pošto je eto i prvi, sledeće godine nadamo se da će više sa estrade, da pozovemo više njih da učestvuju u toj manifestaciji. Iskreno, nadam se da će to da potekne kako valja i da će biti dosta posetilaca, a naročito i takmičara. Svi su dobrodošli, ovo je skup, narodni skup koji, nažalost, sve manje i manje ga ima, ali evo, potrudit ćemo se da vratimo to nešto što je bilo nekad, pa eto, da napravimo neko druženje i da ljudi dolaze kod nas, a i mi da idemo kod njih, tako da nadamo se puno posetilaca. Zainteresovani za učešće na prvoj Marenovačkoj svaštarijadi mogu se prijaviti putem broja telefona 063 845 1986. Koncertom kulturno-umetničkih društava Boško Jugović i Jovan Kursula u subotu u Domu kulture u Bošnjanu nastavljena je tradicionalna manifestacija Takmičenje sela opštine Varvarin. Cilj takmičenja sela opštine Varvarin je očuvanje običaja i tradicije temničkog kraja, etnostvaralaštva i folklora, ali i druženje i upoznavanje mladih ljudi i kvalitetno kanalisanje energije deci mladih koji žive u seoskim sredinama. Žiri ocenjuje postignute rezultate u prošloj godini, i to u oblasti infrastrukture, ekologije, obrazovanja, kulture, a pobednik opštinskog takmičenja predstavljaće opštinu Varvarin na takmičenju sela Rasinskog okruga. Ove godine u takmičenju učestvuju mesne zajednice selo Varvarin, Obreš, Bošnjane i Orašje. Organizator takmičenja sela opštine Varvarin je opštinska biblioteka Varvarin, a pokrovitelj opština Varvarin. Poštovani gledaoci, pratili ste informativnu emisiju Hronika opštine Varvarin, koju regionalna televizija Kruševac realizuje uz podršku opštine Varvarin, a u okviru sprovođenja projekta kojim se ostvaruje javni interes u oblasti javnog informisanja na teritoriji opštine Varvarin.